Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم اما بعد. اسمو ناشم زادنيم predavanju počeli sa ajetom inna maharama alaykum al-maytata wa dama wa lahma al-khinziri wama uhilla bihi li ghayri Allah. Man yadhurra ghayra baghin wala 'adin fala isma alayh. Inna Allaha ghafurur rahim. On vam jedino zabranjuje strv i krv i svinjsko meso i ono što je zaklano u nečije drugo ime, a nije u Allahovo ime. A onome ko bude primoran, ali ne iz žele, tek toliko da glad utoli, njemu nije grijeh. Allah doista prašta i samilostan. Zadnje o čemu smo govorili je bilo el mejte, strv. Govorili smo o strvi. Islamski učenjaci se razilaze da li je dozvoljeno čovjeku da iskoristi nešto od strvi. Imaju, znači, u vezi s tim različita mišljenja. A od imama Malika se tu prenose dva rivajeta, pošto je autor Malikija, on spominje, je li tako, imama Malika. Kada je autor ili komentator Šafija, on spominje malo Šafiju, tako, to je logično. A kaže, od imama Malika se prenosi da nije dozvoljeno. Da nije dozvoljeno koristiti, a ponekad kaže da je dozvoljeno. Jer ima hadis o dozvoli da je poslanik, ali se prošao pred mrtve ovce od Mejmune radijallahu ta'ala anha, pa je rekao, što niste uzeli njenu kožu pa se okoristili njome. Što niste uzeli njenu kožu pa se okoristili. A nekad ima Malik kaže, to je dio mrtve životinje koja je nečista i koža njena je nečista i ne može se koristiti. Znači, analogno čemu? Mesu koje se smatra nečistim, je li tako? Iako ta analogija, znači, nije jaka, zato što imamo, znači, hadis koji govori suprotno. To mi je onaj kod muslima u sahihu. Ili hadis da je poslanik prošao sa osvijem pored mrtve ovce. Pa rekao, što se ne iskoristite njenu kožu. Pa se onda islamski učenjaci razilaze da li je dozvoljeno, šta je dozvoljeno koristiti od mrtve životinje. Neki kažu nije dozvoljeno ništa jer je to nečisto, a nečistoćom ne može se, ne smije se ni zemlja zalijevati kod nekih učenjaka, ne smije se ni dati nečisto ni životinji. Čak ne smiješ nahraniti ni psa s nečim što je nečisto. Tako kažu neki učenjaci. Iako džumhur uleme kaže suprotno tome. Hanbelijski učenjaci i Madžišon od malikijskih pravnika kažu da se ne smije, znači, nečisto dati ni zvijerima, ni psima i tako dalje. A ako to životinja bude sama jela, pustit ćeš je da jede. Ali nećeš joj ti to ponuditi i nećeš joj ti dati time hraniti. Iako Hanefije, Malikije i Šafije kažu suprotno tome. Oni kažu da je dozvoljeno. Čak prenose od imama Al-Hatabija Abu Sulejmana da je rekao, da spominje konsenzus učenjaka, da je dozvoljeno mrtvu ovcu iskomadati da ti je psima.
lovačkim psima koji čovjek ima, da je pojede. Pa kažu, nije problematično i u tome nema ništa sporno. Ali to ima Malik, je to imao najžešći šta? Stav. Jedan koji se prenosi jeli, od njega. Iako većina malikijskih učenjaka nije na tom stavu. Pa će biti prije ispravnije, znači da je to, da je prvi rivajet kod imama Malika bio jači ili preferirajući. Imamo hadis od poslanika, nemojte se koristiti ničim od mrtve životinje. I ovaj hadis, neki učenjaci prihvataju, neki ga odbacuju. I imamo i drugo predanje kod imama Tirmizije i Ebu Davuda ibn Mađe, da je poslanik Salosana me rekao, nemojte se koristiti ničim od mrtve životinje, ni kožom, ani njenim ligamentima, beznim tkivom. Oni su vjerojatno koristili asab. Asab je, to je vezno tkivo, znači koje povezuje zglobove, pa su ga koristili, zašto su ga koristili, kako su ga koristili, uglavnom, to je došlo u hadisu da je zabranjeno. I oko ovog hadisa postoji razilaženje među islamskim učenjacima oko autentičnosti. Pa mi znamo dok postoji razilaženje oko ispravnosti hadisa, onda je odmah razilaženje po pitanju čega? Propisa. Jer oni koji su ga prihvatili, prihvataju propis, koga je odbio, odbija i propis, odnosno je li ono što nalaže dotični je li hadis. Kaže autor, o ovome ćemo pitanju govoriti opširnije u suri An-Nahl, u 10. tomu. Međutim, kada je autor došao u 10. tomu do sure An-Nahl, do ovoga pitanja, nije ništa dodao više od ovoga što je spomenuo, nego nas je vratio ponovno sure Al-Bekare. Kaže, to smo spomenuli sure Al-Bekare. I ništa dodatno nije kazao, jer on je rekao, kaže, ove ćemo, kaže, hadise pojasniti, ova dva hadisa koja su spomenuli, kaže, in ćemo pojasniti sure An-Nahl. Pa, nije to ni čudo. Nije to ni čudo, jer koliko je godina trebalo imam kutu ili tako da piše, pa ne može se uvijek sjetiti, ili tako, i šta je puta, šta smo puta do sada spomenuli, o tome će biti u toj suri opširne govore, ili tako. Pa nije autor vidio možda za shodno da to radi, ili je zaboravio i slično tome, rahimehullahu ta'ala. Kada se zakolje životinja, a u njenoj se utrobi nađe mladunče, klanje životinje, klanje majke, je u isto vrijeme smatra se klanje i mladunčeta. Smatra se klanje mladunčeta jer se smatra da je to dio, kao da je dio čega? Životinje. Kao da je jedan njen dio. Zato što je u utrobi, ne vidi se, i kada se zakolje, znači to je isto vrijeme i klanje mladunčeta. Došao u hadisu Džabira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan o kravi ili o ovci koja bude zaklana i o devi, a u njenoj utrobi mladunče. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, klanje majke šerijatsko, znači klanje njegove majke i njegovo klanje smatra se, znači kada bude ženka zaklana propisno, u isto vrijeme to je klanje, tretira se klanje mladunčeta. Tako je došlo od Isu, koga kaže vam Tirmizi Neovi, Ibn Molekin, da je vjerodostojan, Ibn Abdelber kaže da je dobar. I ovo je mišljenje poznato kod islamskih učenjaka, gotovo svih. Kako spominje imam Ibn Munzir, Ibn Abdelber, spominju da niko nije kazao suprotno ovome, osim imama Ebu Hanife i Zufara, njegovog učenika, rahimehumullah. Oni kažu ne. Što se izvodi iz utrobe, to je šta? To je strv. Dobro, šta vam je dokaz? Kažu, hurrimet alejkum al-mejt. Zabranjeno vam je šta? Strv. A je li zaklano mladunče? Nije, u stvarnosti nije zaklano. Pa kažu, ne može biti, ajet je jasan. To je strv i odbačeno. Pa postoji mogućnost da ili da ovaj hadis nije došao do njih, ili da ga nisu smatrali vjerodostojnim, slično tome. Uglavnom, hadis je dokaz kada je riječ o znači o klanju mladunčeta. I u ovezi s ovim postoji hadis drugi kod Ebu Sejda al-Hudrija, a imam Tirmizi, kaže u svome sunenu, hadise o ovom pitanju, kaže, prenose
Džabir, i Ebu Umame, i Ebu Darda, i Ebu Hurajra i drugi. Pa znači skupina ashaba prenosi hadise koji govore šta? Ko će mi kazati? Šta govori ti hadis? Klanje životinje koje posluje. Pa što? To pitanje o kome govorim. Znači da je klanje ženke u isto vrijeme klanje i mladunčeta koje je znači, u njenom stomaku. Pa je skupina ashaba to prenijela, znači, i to je stav definitivno na kome je bila ashabi, tabini i apsolutna većina, znači, islamskih učenjaka. Naravno, ovo je sa šerijatskog aspekta posmatrano. Da li je meso mladunčeta korisno za konzumirati ili nije ukusno i tako da, to je pitanje ukusa čovjeka. Ibn al-Kajim kaže nije ukusno za jesti. Nije, kaže, nešto posebno lijepo za jesti, ali kaže nije zabranjeno. Nije zabranjeno. Ibn Omer je govorio, kaže, ako se vidi na tijelu, vide se dlake, da je već oblikovano, formirano, znači tijelo, već to je već negdje pred njegov izlazak trebalo da bude, jel tako? Kaže, onda će se izvaditi i zaklaće se, iako je mrtvo. Zaklaće se, kaže, da iziđe krv iz njega. Tako govori Ibn Omer. Rahimehullahu ta'ala. To je tako zbilježio njega, ima Malik u svojoj Muveti sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Dobro. Potom se islamski učenjaci razilaze šta ćemo sa ovom kožom od mejta, od mrtve životinje. Da li mrtva životinja, kada se njena koža uštavi, da li se time čisti? I opet od imama Malika se ovdje prenose dva rivajta. Imam Malik kaže, u jednom rivajtu kaže nečisti i to je jače mišljenje u medicinu. A po drugom mišljenju kaže se čisti se. Biće znači čista. Dobro, zašto se nečisti? Kaže koža je dio mrtve životinje. A mrtva životinja je nečista. I ta koža biva sama sobom šta? Nečista. Dobro, šta ćemo sa tim hadisom u kome se kaže da se koža čisti štavljenjem? Kaže, misli, čisti se od prašine. Od nekakve neprijatnosti. Nakon čega bi ti mogao mirno da sjediš na njoj. Ali nije u protivnom čista, recimo, da bi mogao klanjati. Je li u redu? Pa bi čišćenje, imam Malik je protumačio čišćenje kao šta? Čišćenje, ali tako, od nekakvih neprijatnosti, nije šerijatsko čišćenje taharet, nakon čega bi se to smatralo šta? Čisti. Međutim, kada poslanik Allah kaže koža se čisti štavljenjem, da li je poslanik ciljao šerijatsko čišćenje ili čišćenje od prašine? Šerijatsko čišćenje. Jer čišćenje od prašine, to nije od primarne važnosti. Primarno je važno da li je to čisto, da ja mogu na tome, da ja mogu staviti nešto, da jedem na tome, da sjedim na tome, da klanjam na tome, ne znam da. Da li je u tom smislu šta? Čisto. I naravno ako dođe do toga vode, pokvasi se, pa ja to dotaknem ili sjednem na to, onda je pitanje potpuno drugačije. Jer čovjek može sjediti na nečistoći ako je suha. Dodir suhe nečistoće nije obaveza da čovjek mora prati ruku, ništa ako ništa nije ostalo, u redu suho. Ali ako je nešto suho pa dođe se sa vlažnim po nečistoći, onda je problematično. Pa je ovdje ispravnije, ima Mali kaže, ajmo kaže drugačije. Kada bi uzeo od žive životinje i odsjekao komad, kaže to je nečisto. Tačno. Došlo u hadisu Ebu Waqida Lejthija kod imama Ebu Davuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ma kutia min al-behimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyita. Kaže šta se odsječe od životinje dok je živa, to se smatra strvinom. To je to ne smiješ jesti.
Pa kaže, kako odvojiš, znači od živog, odvojiš živo, ono je šta? Nečisto. Tako od mrtvog, kad odvojiš mrtvo, to je nešto. To je sve u redu da nema čega. Da nema hadisa. Ali kad ima hadis, kada dođu riječi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, gotovo. Tada, znači, sve sva mišljenja bivaju na margini, a riječi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, bivaju, znači, te na osnovu koji se sudi. Da li se štavljenje čisti iz svinjska koža? Razilaženje među činjenicima. Imamo u vezi s tim hadisu kome je poslanik sa osam kaže i da dubi ga lihabu evo kaže i ume i habin dubi kad pahur koja god koža da se uštavlja, ona se čisti. I kaže u drugom hadisu čišćenje kože biva štavljenje. Dobro, i svinjska koža? Svinjsku kožu. Ti sad, ti u džami, efendija obuku jaknu. Kožna jakna. I u mihrab prođe. I hoće klanjati. A ti vidiš, ti se razumiješ u kožu da je to svinjska koža. Je li ispravan njegov namaz? Je li ispravan namaz onih za njega koji klanju? Hoćeš se okrenuti, odmah izići iz džami. U hadisu se kaže, koja god koža da se očisti, da se uštavi, ona je šta? Ejumej, koja god. To je od općih izraza koja obuhvata sve kože. Jer štavljenjem se čisti. Pa je to jedno od mišljenja koje je shodno argumentu kao argumentu jako. Ima svoje mjesto. Međutim, to nije podržao veliki broj učenjaka. Oni kažu, ovo je opći argument, ali ne obuhvata sve što bi moglo potpasti pod njegovo značenje na prvi pogled. Zašto? Kaže, ima hadis kod Dare Kutnija, koji ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, koža se čisti šerijatskim klanjem. Šta kaže? Čišćenje kože biva šerijetski propisanim klanjem. A šerijetski propisano klanje biva koji životinje? Onaj koji je dozvoljeno jesti. Koji je dozvoljeno jesti, čije mjesto dozvoljeno konzumirati. Pa je ovaj hadis išaretio da je čišćenje kože samo od životinja čije se mjesto može šta? Konzumirati. I to bi bilo preče i sigurnije. Međutim, kada bi čovjek obukao nešto što je svinjske kože, ne znam, meste, jaknu, rukavice i klanja u tome, teško bilo kategorički tvrda je njegov namaz pokvaren. U smislu da klanja šta? Sa čistoćom na sebi, ima nečistoću, tako. Da mu nije čista odjeća, tako, shodno ajetu, osijabe kefa tahir i svoju odjeću šta? Očisti. Tako da je mišljenje jako, međutim izbjegavati to, Allahu alem, da je preče i bolje. Preče i bolje zbog ovoga tumačenja, znači koje smo spomenuli. Autor je spomenuo hadis od Umu Seleme radijallahu ta'ala anha, kaže, nema smetnje doticati kožu mrtve životinje nakon što se uštavi i njenu vunu ako se opere. Međutim, ovaj hadis je daju. Ovaj hadis je daju. Isto tako, pitanje mlijeka u mrtvoj životinji koji se nađe. Mlijeko u mrtvoj životinji se nađe, šta je s tim mlijekom? Naravno, mi ćemo prvo što će nam pasti, je li to zaista pitanje oko koga treba voditi veliku brigu i o njemu pisati, raspravljati i govoriti? Ovo samo ukazuje kako su ljudi nekada davno tegobno živjeli. Da je čaša mlijeka bila bogatstvo
i naći čašu mlijeka, tavan u mrtvoj životinji, da je to bio ovaj velika ganima, plijen, hladni plijen. Danas je tako, imaš, otvorio si litru mlijeka, 3 litre mlijeka, koje god dijete dođe, otvori se posebno, tako. I to u frižderu stoji složeno. I majka nakon 3-4 dana sam pogleda jedan drugo, možda primiriše, ne primiriše i, jel tako, ovaj, vodovod ne naplaćuje, on je to naplatio, jel tako, u vodi, od vodu. Saspije se, jel tako, i baci se. To nekada nije bilo tako. Ljudi su tako proživjeli. Pa je naći, ne bi učenjaci pisali o tome. Pa je naći čašu mlijeka i u mrtvoj žilji, to se ne treba baciti. Pa su o tome govorili, ili mlijeko to čisto, nečisto, krava, umrlo. Kad se zakulje, to je drugo. Govorimo ovdje, umre životinja sama od sebe. Što mi kažemo, sama od sebe umrla. Šta je s mlijekom tim? To Hanefije kažu da je to čisto. Hanefije kažu, naravno, ako se nije promijenila boja mlijeka i nije već počelo šta, da se osjeti miris, to je drugo. Hanefije kažu da je to čisto. I tako kažu Zahirije. I to je jedan rivajet kod hanbelijskih učenjaka. I odabro ga je šejh Osam ibn Tejmije. Odabro razmišljaju šta da je mlijeko to? Znači da se može konzumirati. Može se konzumirati. Šejh Osam ibn Tejmije, čudba je za njega. Kad god se raziđe sa hanbelijskim učenjacima, on je hanbelija. Kad god se raziđe sa hanbelijskim učenjacima, uglavnom se složi sa Ebu Hanifom. Dok se razio sa hanbelijama, gledaj, naći da se složio sa Ebu Hanifom, u mišljenju. Naravno, ako se razilaze, jel hanbelije i hanefi. I to je u tako brojnim, brojnim pitanjima. I onda se Ibn Tejmije predstavlja, rahimehullahu ta'ala, kao neprijatelj čega? Hanefijsko. Tako pokušavaju pojedinci ponekada predstave kako je šehe Hulistam Djemlije neprijatelj hanefijskog mezeba. A u stvari, on o Ebu Hanifi govorili samo u superlativu. Najljepše kako može biti. I zato ćete naći hanefijske učenjake koji su živjeli u vrijeme šehe Hulistama i poslije njega, da su o njemu govorili kako se najljepše može kazati o jednom učenjaku. Šemsutin ibn al-Hariri, on je umro 828. hidžreske godine. Kad Ibn Tejmije iste godine. Kaže za njega, ako Ibn Tejmije, kaže, nije šejhul islam, ne znam ko je. Ne znam ko bi to mogao biti, ako nije. A kaže, imam Ibn Nuđajn. On je umro krajem 10. hidžreskog stoljeća. U svom delu al-Bahru Rajk, hanefijski fik. Kaže za Ibn Tejmiju, kaže, za njega Alim Arapa, učenjak Arapa, tako ga je pohvalio. Kaže, Hafiz Alimul Arab. A Ibn Abidin, kada ga god spomenu u svojim hašijama, kaže ja Hafiz, ja kaže, šehol islam. I tako je govorio i Beduddin Al-Ajni, naziva ga da je Allame. Allame je superlativ od Alim. Znači, to je tavan učenjaka. I tako su govorili drugi, poput Murtede Ezebidija, svojom dijelu Tadžula Rus, isto kaže za njega šehol islama, Ibn Tejmije kaže Allame. I drugi islamski učenjaci, hanefijski, koji su pohvalili šehol islama, rahimahullahu ta'ala, i neprihvatljivo je u bilo kom kontekstu dovoditi upitnost imameta Ebu Hanife kod Ibn Tejmije. To je apsurdno. Međutim, niti se mora Ibn Tejmiju složiti s Ebu Hanifom, niti se mora složiti Ibnul Kajim s ovim, niti Ibn Hadžer s ovim. To je ičtihad i to je polje otvoreno. Allah dao svakome razum da razmišlja i da govori. I niko nije obavezan da slijedi nikoga slijepo od tih učenjaka, rahimehumullahu ta'ala. I jedan od velikih problema današnjice jeste upravo to što o islamu govore ljudi koji ja polovično znaju, ja su naučili iz nekakvih izvora koji su mutni i sumnjivi do kraja. Uglavnom, nije učio vjeru s izvora.
I onda pokušava dokazati nedokazivim. Nečim čime se ne može dokazati. Slušam jednog od njih izišao i priča on o nešto, islamu, o historiji islama i tako dalje. I kaže on kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku. Doktor jedan, akademik, Srbin. Doktor Miroljub. On izišao i priča kako islam, eto, kako. I između ostalog šta spominje, kaže i Muhammed, kada je došao, kaže u Meku, on je kazao idolopoklonicima Meke, kaže, slušajte. Ovako kaže, i svim Mekancima je kazao, ukoliko ne pređete na islam, bit ćete likvidirani. Čovjek bi trebao uvijek kad govori da pazi šta priča. I to što si rekao da možeš potkrijepiti, u svakom momentu neko te za ruk povuče, za rukav i kaže, e stani prijatelju, molim te, hoću izvor odakle si to prenio. To je bilo prije 1400 godina, moraš to argumentovati. Ti moraš uvijek imati nešto, jel tako, da izvadiš karticu, da kažeš, piše tu i tu, kaže se tako i tako. Pa čovjek mora poštovati sebe i svoju titulu. A nikako pričati onako, jel tako, bez ikakvih argumenata i dokaza i potpore, to je musibet i nedaća. Poslanik Muhammed Zalska je došao u Meku, kazao je svima, kaže, svi ćete biti likvidirani. Odakle si došao s tim? Kod Nesaje u Sunenu njegovom ima hadis, od Sada ibn Abi Waqqasa, da je poslanik Zalska na dan oslobođenja Meke dao sigurnost svim ljudima, osim četverici i dvijema ženama. Oni nisu dobili sigurnost. Ostali su svi dobili šta? Sigurnost i garantovao poslanik, ali da se nikome ništa od njih neće desiti. Ikrime ibn Abi Džehl, Abdullah ibn Khattab, Meqis ibn Subabe i Abdullah ibn Sad ibn Abi Sarh. Ova četverica nisu dobila sigurnost. I dvije žene. Što se tiče Ikrime ibn Abi Džehla, on je pobjegao. Pa se nakon toga vratio i primio islam i potaman, prošao. Ništa se nije desilo. Ubijen je Meqis ibn Subabe i ubijen je Abdullah ibn Khattab. A Abdullah ibn Sad ibn Abi Sarh, on je primio islam. Pa je poslanik primio njegov islam. Pa su dvojica ljudi ubijeni na dan oslobođenja Mekke. O dvijema ženama nema govora, ne spominju se. To je ono što je došlo u vjerodostojnom predanju. Kod Buharije se navodi da je poslanik sa na dan oslobođenja Mekke dao zastavu Sadu ibn Ubadi. Pa je Sad prošao pored Ebu Sufijana koji je primio islam. On je izišao da dočeka poslanika na putu negdje do Mekke da vidi šta će biti. Pa je primio islam tu. Pa je prošao pored Ebu Sufijana, kaže, o Ebu Sufijana, kaže, el jeume jeumul melhame. Kaže, danas je dan krvoproliće. Ti šta će danas biti, pojma nemaš. Kaže, to je Ebu Sufjan. Pa je Ebu Sufjan dočekao poslanika, da nešao svojom grupom, kaže, o Muhammede, kaže, jesi čuo, kaže, šta je sad rekao? Kaže, šta je rekao sad? Kaže, danas je dan krvoproliće. Kaže, kezebe sad. Kaže, sad je pogriješio. Po jednom narječju kod Arapa je kezebe nije laže, nego znači greška. Pa se može reći nekome kezebe, a misli se pogriješio. I kaže, nije to tako. Pa mu je uzeo od njega zastavu njegovu. Kaže, nećeš ti nositi zastavu. On je nosio, zastava je simbol. Nisi ti za simbola, dođi vamo. Pa je pozvao njegovog sina Kajsa, pa mu dao zastavu. I ovaj opet zadovoljan, jel? Zastava je opet kod mog sina i sve potama. A nećeš ti nositi zastavu. I tako su ušli u Meku. Ibn Kesir spominje u svome delu Bedaje on Nihaje
da je njegova brada doticala vrh njegovog sedla, poslanikov, od poniznosti kad je ušao u Meku. Nije ušao stajački, ponosno u smislu da danas ćete zapamtiti ko je ušao u Meku i ko se je vratio u Meku. I zapamtit ćete koga ste istirali Meke. Iako nema vrste kazne na zemlji koju muslimani nisu okusili u Meku. Pa je od one da koplje bude probodeno ženi kroz njen vaginalni otvor dok ne iziđe na njena leđa. I takve kazne. I opet ulazi ovaj oborene glave i ponizno i zahvale Allahu što mu je, što ga je vratio nazad da dođe do Kabe. I onda kaže ovaj, naredio, kaže da to se pobije. Pa odakle si to uzeo? Te knjige, odakle si? Gdje si to pročitao da je to tako? Imamo rivajet koji je zabilježio Ibn Asakir u svojoj povijesti. U tom se rivajetu kaže da je prošao sad pored Ebu Sufjana, pa mu je rekao, kaže, danas je dan krvoprolića. Danas će, kaže, biti uništeno je ono što je sveto. Danas će, kaže, Allah poniziti Kurejš. Znači, idolopoklonike, danas će biti ponižen. Pa je obratio se Ebu Sufjan poslanik, kaže, Allahom te, kaže, zaklinjem, kaže, kad je u pitanju tvoj narod, hoće kazati, budi milosti prema njima. Kaže, ti si čovjek, kaže, koji si najbolji dobročinitelj. I kaže, čovjek koji najbolje gledaš na rodbinske veze. Pa su Abdurrahman ibn Auf i Osman ibn Affan urgirali kod poslanika, sa osam kaže, bojimo se, kaže, da ne naudi Sad ibn Ubade, jel Kurejšu, kaže, uzme njega zastavu. Pa je poslanik, sa osam, uzeo od njega zastavu i rekao Ebu Sufjanu, kaže, o Ebu Sufjane, kaže, on je rekao, al jeume jeumul melhame, klaonica će biti. Kaže mu poslanik, ko Ebu Sufjane, kaže, al jeume jeumul merhame, danas je dan milosti. Ebu Sufjan. Kaže, ali jaume azzallahu fihi Kurejšen. Kaže, danas će Allah, kaže, uzdignuti Kurejš. Koji Kurejš? Koji Kurejš? Taj što ga je istjerao i taj što ga je muslimane proganjao i taj što je nema kazne koju nisu od njih osjetili i nedaće na koju nisu stavili i iskušenja. E, upravo taj Kurejš. Allah će, kaže, danas uzvisu, čin će i ponosnim danas. Nema toga ništa što je sad rekao. Pa je oduzeo Sadu pravo na zastavu i dao je njegovom sinu Jeli Kajsu. A kod Bejhekija se kaže da je rekao Kurejšijama, u sunenju njegovom se kaže, šta mislite šta će ja uraditi sa vama? Kažu, ti si najbolji, ti si brat najbolji, plemenit. Kaže, izhebu fa entumu tulaka. Idite, kaže, vi ste slobodni. Niko vas ništa ne pita. Radio si, govorio si, pričao si, protjerivao si, mučio si, idi svojim putem. Ni zašto te niko ne pita. Ni zašto te niko neće upitati. Pa su tako zabilježili islamski učenjaci u historiji, ali tako u Siriji, zabilježili ovaj, ti kada nam prenosiš, odakle nam prenosiš, što nisu uzeo knjigu od Ibn Asakira, veliku njegovu povijest, enciklopediju, pa vidio kako je poslanik sam ušao. Ovaj rivajt je spomenuo u 23. tomu na 654. strani. Da si uzeo, i da si uzeo knjigu od Ibn Kesira pa pročitao. Međutim, ja se bojim da te informacije koje imaš i koje govoriš da si naučio sa ćirilice. Toga se bojim. Jer način kako ti govoriš, kako pričaš, vidi se da ne znaš arapski jezik. Pa ti nije dostupna originalna literatura da govoriš o islamskoj historiji iz knjiga islamske historije, a ne iz tamo knjiga tako nekakvih ovaj, koje su pisane tim nije tom da sruše islam i muslimani. Iako ne može ni miroljubni, dragoljubni, bilo ko na zemlji, ne može srušiti islam. Ali mi ovo govorimo njemu, akademiku, čovjeku, da ne ruši samoga sebe.
A u protivnom islam ne može srušiti. To je, iako mu je to zadaća i to mu je ovaj životni projekat njegov, međutim neće mu to uspjeti definitivno. Jer prije su njega bile generacije koje su imale i veće i ambicije od toga, međutim nije ovdje niko uspio ništa. Mi kažemo ni pera odbiti, jel tako? Pa nećeš niti uspjeti živjeti. Ali nemoj se, ovaj, nemoj samog sebe sramotiti i pokazivati nivo svoga znanja, jer kažeš vi ste mene, u emisiji vi ste mene poznali kao poznavaoca islama. Pa ako si već poznavaoca islama, kako tvrdiš, onda bi trebao znači govoriti ono što je činjenica onaka kakve jesu. Pa ako vidiš da ima negdje da možeš umotati, upakovati, tamo gdje vidiš da možeš eventualno, ali ne tamo gdje je stvar jasna ko dan. To nikad niko kazao, nije to nikad niko spomenuo, nije da je poslanik rekao Mekijama, Mekijama kogod ne primi islam, bit će likvidiran. To nigdje ne stoji. Naprotiv, svi su rivajci suprotu tome. I nije prisidavao Muhammed sa osnovim ljudi u islam da mu na takav način kako ti govoriš. Dodošao jedne prilike su bili, išli su ovaj u Neđdu, prema Neđdu, u hadisu Džabira kod Buhari, išli su prema Neđdu u jednu vojnu, pa se vratili nazad, kaže, pa smo pogledali, kaže, hladovinu, pa smo, kaže, vidjeli jedno lijepo drvo, listnato, pa smo ga ostavili poslaniku, samo da odmori. Kaže, pa je okačio sablju na njega i legao spavati. Pa je, kaže, došao jedan pustinjak, izvadio sablju iz korica. E, kaže, Muhammede, šta ćemo sad? Kaže, ko ćete spasiti od mene? Kaže, spasit će me Allah. Pa je pustinjak stoje jedno vrijeme i spustio sablju i sjeo. Ko behut? Zbunio se i sjedio. Pa je poslanik pozvao sahabe. Kaže, odite vam. Vidite, kaže, ovoga čovjeka, kaže. On je postupio tako, tako i tako. Kaže Džabir, kaže, pa ga nije ničim kaznio zbog toga. Ničim nije. Što mislite da je neko da nas nailazi nekakav svjetski ovaj, tako, policajac. I neko jaje baci na njega. Kuhano, hajde. To bude kuhano. Gdje bi završio? Nema tačke u zakonu po kojemu se ne bi sudilo. To je tako, basti jaje. Zamisli. Ova izvuka u sablju kaže, Muhammede, šta ćeš sad? Ništa. Naravno, vjerojatno da ovaj naš je doktor akademik zaboravio spomenuti ovaj rivajet u svome izlaganju. A bilo bi dobro da se sjetio. Da je kazao, pa kad govoriš budi pravedan, kaži ima ovo, pročitao sam na ćirilici, sam pročitao ovako i ovako, a ima na arapskom jeziku kod Buharije u Sahihu, oni kažu da je to njihova najbolja knjiga poslije Allahovog Kur'ana, kaže se tako i tako, budi pravedan. To pravda nalaže, ako želiš biti akademik, onda da budeš pravedan, da izneseš ono što vidiš negativnim i ono što vidiš šta? Pozitivnim. Međutim, iznositi negativno i to izmišljeno negativno, a ostaviti ono što je pozitivno, to nema s pravdom, jel, nikakve veze. Tako da, ono što je iznešeno u tom predavanju, ovaj, nema nikakve veze sa istinom, prvo, i nema nikakve veze sa menheđom muslimana i muslimanskom historijom. Muslimani gdje god su ušli, ušli su kao pobjednici s rahmetom i milošću. A ako naš akademik želi da zna kako se ulazi na drugi način, neka pogleda kako su njegovi sunarodnjaci ušli u Srebrenicu. I Srebrenica po Bosni ima ih puno. Tako. Pa izmjeri kako i ko i koliko, napravi taj omjer, pa ćeš vidjeti onda koliko je tvoje izlaganje naučno i koliko vrijedi i koliko si ti zaista poznavaoc islama. Kako za sebe tvrdiš. Pa najgori su ljudi koji govore o islamu, a ne znaju, ne poznaju suštinu islama. Ili on ima cilj prije nego što počne izučavati islam, on ima cilj do koga želi doći. To nije realnost. Nije realno. Ti kada želiš neku meselu fiksku, učenjaci kažu istražiti, moraš pristupiti da nemaš izgrađenog i formiranog stava. Nego pogledaš argumente jedne i druge. Potpuno objektivno i nepristrasno pristupaš pitanju i onda izvučeš ono što vidiš da je šta najispravnije. I tako ćeš biti najobjektivniji. Međutim, ti imaš mišljenje koje želiš potkrijepiti. Onda ti više ne tražiš šta je tačno, nego tražiš dokaze da potkrijepiš svoje mišljenje. Tako i ti koji si došao da učiš islam. Ja učim islama, cilj mi od islama da tražim greške u islamu.
Uglavnom, šta je kazao imam Ebu Hanife? Da je mlijeko koje se nađe u vimenu životinje mrtve koja je uginula, umrla sama od sebe, pala sa stijene odnekle, nije bitno šta je već bilo, nije ljudski faktor imao utjecaja na njenu smrt, da je ubije, da je lov, da je, ne znam, da je klanje i tako dalje. Od životinje čije je meso dozvoljeno šta? Konzumirati. Jer špit magareć je mlijeko. Iako je to šta? Popularno, tako? Ma, nekakvi, tovar nekakvi bolesti liječi magareć je mlijeko. Med je spomenut u Kur'anu, Allahov rob. Med. Sigurno koristi nego magareć je mlijeko. A ne možeš, zato što ne možeš se konzumirati. Meso domaćih magaraca je zabranjeno za konzumiranje. Samo divlji. Pa životinja, ako je zabranjeno konzumiranje njenog mesa, zabranjeno je konzumiranje čega? Mlijeka. Mlijeka isto tako. Pa ako se nađe u ovome slučaju, neće. Ovako neće, jeli, smetati. Isto tako oko pitanje jaja. Jaje se nađe. Šta ćemo s jajetom? Svijemo li jaje pojesti? Isto ukazuje na šta? Na tegoban život, kako su ljudi, ba kako jaje bolo? Jaje našao, oko toga se... To je prvo odlika našeg šarijeta, naše vjere, da su islamski učenjaci to pojasnili u detalje. Pa kažu neki od njih, a to su Hanefije, kažu da je to čisto, Malikije kažu da je nečisto, dok Hanbelije i Zahirije kažu čisto je jaje, ako je u našoj kokoš, ne znam, neka ptica koja se jede i tako dalje, kaže, ako je formirana ljuska, ako je ljuska, šta? Formirana. E onda se ljuska oguli, uzme se ono, a ako nije formirana, ne može. Uglavnom, jeli, u vezi s tim se isto tako razilaže islamski jeli, učenjaci. I razilaze se islamski učenjaci kada je riječ o tome kada miš upadne negdje u hranu. Je li ta hrana čista ili nečista? Da li je tečna ili nije tečna? Pa kažu, ako nije tečna, to se zagrebi i izvadi se. A ako je tečna, pa se uguši, kažu, onda je to sve nečisto, pa se to sve prosipa. Ja kako islam vodi računa u imetku? Nema rasipanja i nema bacanja onoga što se može šta? Iskoristiti. I u tom kontekstu postoji hadis, da je to poslanik rekao sa osvema, ako je tečno i uguši se miš, to se sve prosipa, a ako je čvrstom poput masla, pa se to samo uzme onako miš i ono što je okolo, pa se baci, ostalo se iskoristi. Međutim, kažu hadijski stručnjaci da je hadis daif. Da je hadis daif. Isto tako kažu, kuha se nešto u loncu i upadne, kaže, ptica grabljivica nekakva u to. Šta ćemo s otim? Pa se uguši loncu. Pa neki kažu, izvadi se, kaže, meso, prospe se voda, supa se prospe, meso se uzme, opere se i može se jesti. Opere se, možete šta? Nema bacanja. Nema bacanja. I zadnji put govorili da sve što su učenjaci govorili da se to može na naše vrijeme primijeniti. Samo treba shvatiti, razumjeti. Sve. U ovim pitanjima ima uvijek nešto što vrijedi i za nas. Samo treba doći neko od učenjaka da to shvati i razumije, da to poveže. Da tu nit nađe koja povezuje. A neki svi učenjaci su govorili, kaže, čovjek posti. I zaveže na konac komad mjesa i nekomu ga spusti u grlo i on padne u i onda ga neko izvuče na plan. Je li ispravan post? Ušlo, izišlo, nije ništa. Nije ništa utolo glad, nije ništa. Je li ispravan post? Pazite, to je, kada mi gledamo, to kada je stvarno, ja ne znam, je li imalo stvarno potrebe da ome hanefijski učinjaci govore? Kakva je potreba, molim te, čuj, ti, me, igra se neko, ja postim, zavezao ja bobu kukuruza i ugrlo izgrla i... Šta je poenta u tome?
Ko želi da se smije, on će se imati uvijek zašto smijeti. Nemoj smiješno tako kad vidi samog sebe, on se smije. Međutim, učenjaci kad govore, oni imaju cilja za toga. Te riječi koje su oni kazali, hanefijski učenjaci, mogu se na naše danas vrijeme primijeniti. Ti odeš i radiš gastroskopiju. Gutaš sondu. Tako. Sonda. Pogleda, vidi se šta je, uzme se eventualno uzorak, ako treba uzorak, ne treba uzorak i sonda napolje. Ti postiš. Pokvaren post. Vezano, znači, odmah se još ovo mesom, jel tako, to je nekakva više zabava. Je tako, nema nešto možda, ali u naše vrijeme se može primijeniti na takav način da se kaže ne, kada bi čovjek radio gastroskopiju, to ne bi pokvarilo njegov post. Osim ako je nešto špricano u grlo, obično se šprica nešto, eto, radi ovaj... Čovjek ne osjeti boli, slično tome, već kako to ide, ili ako nema nešto na kameri da ostaje u tijelu, slično tome, uglavnom, može se primijeniti na naše vrijeme. A učenjaci kad su govorili su za svoje vrijeme, a definitivno Allahov šerijet je znači za sva vremena i sva podneblja i sva mjesta i ne može biti pitanja da ga ne može, a da ga ne može znači liječiti. Pa je ovo, ne može se čovjek nikako oteti ovome utisku, znači da su ljudi ponekad živjeli, da su ljudi živjeli tegobno, teško, bilo je uvijek sloj nekakvih bogataša i tako dalje, ali uglavnom da život nije bio lagodan i olakšan kao danas. I zato se spominje sve, jel tako, i zato Islam vodi računa o tome, pa je zalogaj koji ti ispadne, jel tako, i ti ga trebaš uzeti, a ti negdje na aerodromu, nekoj evropskoj metropoli, tako, i zaloga ispo. A ono, možda baš u tom momentu svi gledaju u tebe, ali tako? Islam vodi računa o imetku. Da se ne raspa i da se ne, znači da se ne troši neprekomjerno, mimo onoga što čovjek, znači, treba. Kad jede, kaže bismillah, u ime gospodara. Kad završi, zahvali se svome gospodaru. Te barake, o te ala. Jer kada čovjek jede, kad kaže bismillah, što znači kada kaže bismillah? Znači, gospodaru moj, da ovo nije bio halal, ja to ne bi jeo. Ja to jedem u tvoje ime. Zato što si mi ti to dozvolio, ja to zato jedem. I zato onaj ko čini haram bismillah, ne mora, ali čini bismillah izgovori. Činiš ono što je zabranjeno. Konzumiraš nešto što je zabranjeno, izgovaraš bismilu. To je sve suprotno onome što uzviše na lataže dolu. A čovjek koji je dužnost kada jede i kada se sjeti, ako nije na početku izgovorio bismilu, da izgovori tokom jela. I kaže Ibn Hadžer, ako ne izgovori tokom jela, griješen. Zato što, šta, kada se sjetio. Od tada je dužan, znači da izgovori, dužan da izgovori bismilu. I zabranio je poslanik sa osvijem da se ide na jela kod ljudi koji prave hranu radi prestiža, radi hvalisanja, radi, da tako, ko će napraviti bolji ručak. Takva hrana je, tako je, kod Isu Ebu Davuda, poslanik sa osvijem zabranio da se jede takva hrana. Tako. Pa čovjek kada jede ono što mu uzvišeno je dala od lijepi jela, kako je došlo u prethodnim ajetima, lijepa jela, zahvali svome gospodaru nakon toga, jel tako, nakon te blagodati. Kada je jedan celefa nije htio da jede feluzeđ. Feluzeđ su kao nešto kao kunafe. Znate što su kunafe? Znate? I pitali joj što ne jedeš? Kaže, ne mogu Allahu zahvaliti na toj blagodati. To je tolika blagodat da je to ne mogu, to je nešto od najljepših, znači, slatkih jela i hrana. Kaže, ne mogu zahvaliti, pa neću da jedem. Pa je to spomenuto Hasan al-Basri, neki kaže da je to rečeno Ibn al-Džauziju, te kasnije nekada. Pa da je, kaže, resti njemu, kaže da je on budala. Kaže, a može li on zahvaliti Allahu, kaže, na gutljaju hladne vode? Bez feluzađa može cijeli život, ništa neće faliti. A šta je sa gutljajem hladne vode? Pa ne može Allah. Allah ti je to dao kao blagodat, ti mu zahvali.
Ti mu zahvali na toj šta? Blagodati. Ti mu zahvali na toj blagodati. A, imam Sujuti, ima risalu koji je govorio o knafama. Nazvo je Menhelu lataif fi el kunafeti wal kataif. Znate šta je kataif? Ja, pa znam, vidim ja, ne smetaju arapski izraz, jel tako? Kunafe, kataif, jel tako? Lahko čovjek se ovaj... Ono što želi čovjek lahko razumije, jel tako? Kaže, bistri izvor o onome što se navodi u vezi sa knafama i kadaifom. Ima, još uvijek je kao manuskript, se mislim, čuva ta risala, jer imam Sujutija koju je napisao, rahimahullah ta'ala. Dobro. Uglavnom, čovjek jede ono što je halal. Dobro. Čovjek primoran da jede haram. I neće da jede. I umre. Je li šehid ili griješ? Gdje bi ga svrstao? On je griješan. To je samo ubistvo. Imami četiri pravne škole kažu definitivno ovaj, da je to zabranjeno. Da mora čovjek uzeti onoliko koliko mu je šta? Nužno. Da uzme koliko mu je nužno. Da ne umre, da sebe ne ubije zbog toga. A Mesruk je govorio ko bude u situaciji da mora jesti haram, pa ne bude htio odbije, pa umre, kaže, u vatru. Ide u vatru. To je prenosio od imama Ahmeda i od drugih učenjaka. Dobro. Innama harrama alejkum al-mejta wad-dama i krv. Ćemo malo brže da bi završilo ovaj ajet. Dugo smo ostali. I zabranjujem krv. Krv je nečista i nije dozvoljeno, znači, koristi je osim krvi koja je u kapilarima unutar, već u mesu životinja. Ta se krv može koristiti. Jer uzvišen Allah kaže قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَى طَعِيمٍ يَطْعَمُهُ إِلَّا أَنْ يَكُونَ دَمًا مَسْفُوحًا إِلَّا أَنْ يَكُونَ مَيْتَةً أَوْ دَمًا مَسْفُوحًا. A uzvišen Allah zabranjuje krv koja izlazi prilikom klanja. Koja šika prilikom klanja, ta krv je zabranjena. I ta krv je nečista, kao i krv menstruaciji, krv postporođenom periodu, fasu. Krv koja izađe iz hajvana koji je nečist. To su zabranjene vrste krvi. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, ovdje autor navodi predaju, kaže da su kuhali u kamenom ćupu, pa da bi pojavljivala se blijeda tečnost na površini od krvi koja je bila u mesu. Pa bi, kaže, to jeli i to ne bi niko osuđivao. Jer, kažu, to je nemoguće da čovjek, kako može čovjek odvojiti krv iz mesa. Operi jedan put, stavi. Operi drugi put, treći put. Možeš je staviti u mašinu, centrifugu, uključiti. Uvijek će krv izvesti. A Islam ne opterećuje čovjeka ni u čemu. Sve što ti je opterećenje i što ne možeš primijeniti u životu, pazite, braću, svaki propis u Islamu. Neko ti kaže propis u Islamu i taj se propis ne može praktično primijeniti. To ima da te polovi, pocijepate. Znaj da to nema ništa sa Allahovom vjerom i da je taj pogrešan razumio da te opterećuje nečim što nema veze sa din Islamom. Allah uzvišen je objavio Islam da ti olakša i on tebi napravio propis, ima da te podere tim propisom. Znaj da to nema ništa sa Islamom. To je pogrešno razumijevanje s njegove strane
Ili ti kao osoba imaš olakšicu u pogledu tog propisa, ga ne možeš primijeniti zato zbog stanja u kome se nalaziš. Tako i nisu. To je nemoguće. Tako, nekom rekao, ne živi bio, vegetarijansko nešto pojedeš, ne boli te glava, ili tako, idi pa gledaj, pa sjeci, pa vidi, jeli, ima li, pa nema li krvi, ima. Znači, tako da je to, dovoljno je, znači, oprati kako ga izvediš iz triždera ili već odakle dolazi, da ga ne opereš, nije problematično, to je sve što se pojavljuje tu od krvi, preko toga, znači, islam prelazi i to ne smatra se nečistoćom i to se može šta? Može se konzumirati. Pa je krv koja je došla zabrana, ona je ograničena sa krvlju koja je, znači, vezana za klanje, odnosno koja izlazi prilikom klanja, jeli, životinje. Dobro, krv ribe. Ima li ko ribari? Ima li ko da ribari ovdje? Nema ribari, lovaca. Ima li krvi kada se razreže? Ima li kakva krv? Ima. Znači, ovaj, krv ribe, je li krv ribe, jer ona nije šta, ona se izvadi i ostaje krv u njoj. Je li krv ribe čista ili nečista? To je isto razilaženje među islamskim učenjacima. Imam Ebu Hanife i Muhammed, i to je jedan rivajet od imama Ahmeda, i slabije mišljenje unutar šafijske pravne škole. Kažu da je čista krv ribe. I to je ispravno mišljenje. I to je dobro od malikijskih učenjaka Ibn al-Arabi. Kaže da je krv nečista, bilo bi naređeno da šta? Da kolješ ribu, je li tako? A klanje ribe nije propisano. Pa dok nije propisano klanje ribe, znači da ostaje unutar organizma, znači da nema smetnje nikakve, pa je, nema smetnje, znači nikakve u vezi s tim, pa je ispravno da je to, znači, da je čisto. Olahm el hinzir i svinsko meso. Svinsko meso. Kada se kaže meso, kod, u arapskom jeziku to obuhvata i loj. A kada se kaže loj, to ne obuhvata meso. Znači, kada bi čovjek rekao, zakleo se, neću jesti, a loj, pa pojeo meso, ne bi prekršio zakletvu. Ali kada je zakleo da neće jesti ovaj meso, pa pojeo loj, prekršio bi zakletvu. Jer loj ide s mesom i računa se, kažu učenjaci, tako, računa se uz meso, jer uzvišen Allah zabranio Benu Israilu, a وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ شُحُومَهُمَا illa ma hamalat zuhuruhuma wa hawa wa ma ikhtalata bi'adhi. Zabranio im je da zabranio im je šta? Loj. Loj im je zabranio. A loj ne obuhvata šta? A loj ne obuhvata meso. Govorili smo ranije o svinji morskoj i u kopnenoj, tome je bilo priče, oma uhile li gajdi Allah, oma uhile bihi li gajdi Allah. I ono što je zaklano, on je čije drugo ime, a nije u Allahovo ime. Pa znači što zakolje, a, obožavao cvatre, ili kipa, ili ateista i sl. Tome, to je zabranjeno konzumirati. Jer obožavao cvatre kolje vatri, ovaj kolje kipu, onaj koji ne vjeruje ni u šta ateista, on kolje samom sebi. Tako da je sve to, znači, zabranjeno za konzumiranje. Dobro. Ovo je autor spomenuo predaju od Ajše radijallahu ta'ala anha da su joj došle neke žene i pitale koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najdrži, koga na koga više pazio i koga nikada nije ostavljao i tako dalje. Pa je rekao ono što je rekla je ono što je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bilo drago je bilo 4 rekjata prije podne namaza. Kod njom kada je 4 rekjata prije podne odulio.
I to došlo je kod Tirmizije u Sunenu. Da je poslanik sa osanem klanjao prije podne četiri rekjata i da bi rekao ovom namazu se otvaraju nebeske kapije. Nebeske kapije. To je pritvrđeni sunnet poslanika. On je ubran, on je, jel tako, od 12 sunneta koje je pohvalno obavljati dnevno. I kaže, a dva koja nikad nije ostavljao, kaže, su dva rekjata sabahskog sunneta. Pa su pitale ove što su došle, kažu, mi imamo, kaže, dojlje neke naše djece i kaže, one su međusike, otropoklonice. I kaže, neka od njih, kaže, napravi, kaže, zakolje žrtvu za svoje igračke. Ima igračke kojima se igra i zakolje žrtvu, pravi nekako, ne znam ja šta pravi ovaj proslavu. I kaže, zakolje tim povodom, mogu li ja to konzumirati? Kaže, nemojte to jesti, to nije zaklano radi Allaha. To se tretira tako, nečim se je zaklano u nečije drugo ime, a ne u Allahu. Međutim, ovaj rivajet u ovakvoj formi, on je došao isparčan i došao kod Ishaka ibn Raha, ovaj njegovom musnedu kao kompletan rivajet. Najbolje zna da li je ovo potvrđeno, znači od Aisha, radi Allahu ta'ala, anha. Isto tako čovjek koji bude prisilen. Ko je prisilen, jede onoliko koliko je prisilen. Znači da utoli glad onoliko koliko mu je potrebno. Ništa više od toga. A onaj ko je prisilen od neprijatelja, njegova prisila vrijedi dok postoji. Prisila i koliko postoji. Može, znači jesti haram i jede haram dok gledam, zatvoren negdje i donese mu se hrane i kaže, moraš se pojesti. Ne smiješ ništa vratiti. U protivnom, bit ćeš kažnjen. Znači, to su prisile koje vrijede dok vrijedi šta? Dok ima prisila. A ako je čovjek prisiljen da je gladan pa da jede, onda uzima samo znači onoliko koliko mu je šta? Koliko mu je potrebno. Nastavit ćemo što tamo naredno. Da mi pa ćemo završiti ako mogu da ovaj ajit i nastaviti da ćemo tamo naredno. Hvala. Allahu.